Priča koja se odmotava pred našim očima obuhvata čitav svet, a odluke koje se donose iza zatvorenih vrata trajno mijenjaju tok istorije. Danas, 22. jula, svedoci smo velikog preokreta kakav Balkan i Europa nisu vidjeli još od kraja prošlog veka. Stara savezništva se ruše pod pritiskom surove realnosti, a nova partnerstva se stvaraju tamo gdje ih je malo ko očekivao. Upravo tu, na raskrsnici velikih geopolitičkih interesa, događa se potez koji je potpuno iznenadio diplomatske krugove. Prema pisanju uglednog švajcarskog lista Weltwoche, u Vašingtonu je održan prvi istorijski strateški dijalog između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Razgovore su predvodili američki državni sekretar Marko Rubio i ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić, čime je zvanično otvoreno potpuno novo poglavlje u bilateralnim odnosima. Američki State Department ovaj događaj nije opisao samo kao običan sastanak, već kao zvanični početak nove ere i potvrdu zajedničke posvećenosti produbljivanju saradnje za zemlju koja je pre samo četvrt veka bila izložena američkoj vojnoj intervenciji. Ovako institucionalizovano partnerstvo predstavlja istorijski preokret i potpunu promjenu do tadašnjeg kursa. Jer rezultati ovih razgovora nisu ostali samo na lijepim rečima i diplomatskim protokolima. Najvažniji konkretan pomak postignut je u sektoru energetike. Sjedinjene Američke Države i Srbija dogovorile su jačanje energetske infrastrukture i regionalne bezbednosti, pri čemu je projekat reverzibilne hidroelektrane Đerdap 3 istaknut kao jedan od ključnih stubova buduće saradnje. To ne predstavlja samo ogromnu investiciju u modernizaciju srpskog energetskog sistema, već i ključni korak ka većoj energetskoj nezavisnosti Srbije i raznovrsnosti izvora energije u ovom delu Europe. Pored toga, Srbija je pristupila i takozvanim Artemis sporazumima, poznatoj američkoj inicijativi koja okuplja države zainteresovane za mirno istraživanje svemira, razvoj nauke i primjenu najsavremenijih tehnologija. Time se Srbija direktno uključuje u globalne međunarodne mreže koje oblikuju tehnologije budućnosti. Paralelno sa ovim istorijskim približavanjem odvija se još jedan proces koji u evropskim medijima prolazi gotovo neprimećeno. Potpuni zastoj i stagnacija strateškog dijaloga između Vašingtona i vlasti u Prištini. Još u septembru 2025. godine ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Prištini zvanično je objavila suspenziju strateškog dijaloga sa takozvanim Kosovom. Zvanični predstavnici Amerike u više navrata su jasno poručili da bilo kakvo obnavljanje razgovora zavisi isključivo od spremnosti Prištine da sprovede sve ranije preuzete obaveze iz dijaloga sa Beogradom, a posebno one koji se tiču zaštite srpske manjine. Tokom strateškog dijaloga u Vašingtonu, srpska delegacija je direktno otvorila pitanje bezbednosti i položaja Srba na Kosovu i Metohiji, naglašavajući neophodnost zaštite Srpske pravoslavne crkve i manastira Visoki Dečani. I tu dolazimo do ključne stvari. Pitanje verskih sloboda i očuvanja srpskog kulturnog nasljeđa dobilo je izuzetno veliko mjesto u američkoj javnosti. Posebnu pažnju privukla je javna izjava Marka Bernsa, veoma bliskog savjetnika predsjednika Donalda Trumpa, koji je oštro kritikovao pritiske i ograničenja nametnuta predstavnicima Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji. Marko Berns je posebno ukazao na neprihvatljivu praksu po kojoj se od patrijarha traži da unaprijed najavljuje svoje posete drevnim manastirima, ocenivši da je to u potpunoj suprotnosti sa osnovnim načelima verskih sloboda. Njegove reči imale su ogroman odjek, jer su došli u trenutku kada se u Americi vode žestoka debata o zaštiti hrišćanskih zajednica širom sveta. Za zvanični Vašington zaštita srpske zajednice na Kosovu i Metohiji više nije samo usko tehničko pitanje u pregovorima Beograda i Prištine. Na to se danas gleda kao na fundamentalno pitanje ljudskih i verskih prava,
zaštite spomenika kulture i poštovanja manjina. Pazite sad, ova promjena u američkom pristupu ne može se objasniti samo lokalnim događajima na Balkanu. U sve nestabilnijem svetu Amerika traži pouzdane, stabilne i predvidive partnere. Srbija je najveća ekonomija Zapadnog Balkana, ključno saobraćajno i energetsko čvorište i zemlja sa velikim industrijskim i tehnološkim potencijalom. Upravo zato prvi strateški dijalog pokazuje da je Beograd postao partner sa kojim Vašington želi da razgovara o pitanjima koja daleko nadmašuju regionalne okvire, od energetike i novih tehnologija do velikih investicija. Sada je potpuno jasno, prvi put, posle više od 2 decenije, Srbija više nije dežurni krivac u očima američke administracije, već ozbiljan i uvažen sagovornik, dok je Prištini stavljeno do znanja da politička podrška Amerike više nikada neće biti bezuslovna. Međutim, dok se na Balkanu mešaju karte na potpuno novi način, na istočnom frontu drama dostiže vrhunac i preti da izazove potpunu katastrofu. Ovog 22. jula nemački časopis Der Spiegel objavio je opsežnu analizu autora Christiana Escha koja detaljno opisuje masovno nezadovoljstvo i narodne proteste u Ukrajini, gdje građani na ulicama Kijeva zahtevaju hitnu ostavku vrhovnog komandanta oružanih snaga Ukrajine Oleksandra Sirskog, koja se i dogodila usred njegovog oštrog sukoba sa ministrom odbrane Mihajlom Fedorovim. Prema navodima lista Der Spiegel, protivnici generala Sirskog nazivaju krvnikom, a hiljade demonstranata traže njegov odlazak sa čela armije. Nemački list navodi da je sam vojni komandant učinio mnogo da zasluži takvu nepopularnost među sopstvenim narodom, dodajući da su njegove aktivnosti dodatno opterećene i teškoćama u govoru ukrajinskog jezika zbog njegovog ruskog porekla. Poznata ukrajinska zastupnica Marjana Bezugla izjavila je za Der Spiegel da je general Sirski za Ukrajinu bio u isto vrijeme i blagoslov i prokletstvo. Nemački autor objašnjava da je njegov nesumnjivi profesionalizam uvijek bio praćen nemilosrdnim stilom komandovanja i potpunim zanemarivanjem ljudskih života. Glavni zaključak nemačkog lista ukazuje na duboki strukturni raskol između stare vojne garde i mlađih reformatora. Autor piše da ukrajinski narod i vojnici posmatraju generala Sirskog i druge visoke oficire iz te garniture kao sovjetske starešine koji žele da unište sve pred sobom u besmislenim jurišnim napadima. Slušajte ovo, ljudi. Situacija je kulminirala kada je objavljeno da je Volodimir Zelenski zvanično smenio Oleksandra Sirskog, a na njegovo mjesto postavio general majora Mihajla Drapatoja. U svom oproštajnom govoru smenjeni Sirski je tvrdio kako svom nasljedniku predaje vojsku u stanju napada. Međutim, vojni analitičari i stručnjaci izražavaju izuzetno veliki skepticizam prema ovim tvrdnjama, ukazujući na potpuno iscrpljenje ljudske resurse, pad morala i nedostatak stvarnog napretka na terenu. Da je situacija dramatična potvrđuje izjava trenutnog ambasadora Ukrajine u Velikoj Britaniji i bivšeg vrhovnog komandanta Valerija Zalužnog, koji je javno upozorio da će novi komandant Mihajl Drapatoj imati izuzetno teške dane pred sobom, mnogo teže nego što uopšte misli da zamisli. Sa druge strane, dok se ukrajinska vojska struktura urušava iznutra, u samom vrhu Evropske unije nastaje opšta pometnja. Kako ovog 22. jula prenosi portal Inosmi, pozivajući se na analize norveškog profesora sa Univerziteta jugoistočne Norveške, Glena Dizena, iznete na društvenoj mreži X, nekadašnji Twitter, Evropska unija se nalazi u teškom ćorsokaku jer se u potpunosti odrekla diplomatije. Profesor Glenn Dizen ističe da su u Briselu na vodeća mjesta postavljene radikalne političke figure koje su godinama bojkotovale bilo kakve pregovore sa Moskvom, vodeći politiku dugotrajnog rata. Prema njegovim rečima, šefica diplomatije
Kaja Kallas predstavlja najbolji primjer neuspeha takvog političkog sistema. Brojni građani i analitičari u komentarima širom Europe ističu da Kaju Kallas pokreće isključivo slepa mržnja prema Rusiji i da njene argumente više niko ozbiljno ne sluša u diplomatskim krugovima, zbog čega se sve glasnije pominje njena smena. Mnogi upozoravaju da dok Europa gubi svoju ekonomsku snagu i zapada u recesiju, političke elite i dalje žive u iluzijama i odbijaju da se vrate pragmatičnom pristupu i pregovorima. Ova nesposobnost zapadnih lidera da sagledaju realno stanje na terenu postaje sve opasnija po globalni mir. Penzionisani pukovnik američke vojske Douglas McGregor u intervju za list Misl Polska izjavio je bez uvijanja da Europa jednostavno nije sposobna da se vojno odupre Rusiji. On procjenjuje da, uprkos glasnim izjavama evropskih političara o naoružavanju, izgradnja stvarnog vojnog potencijala ide izuzetno sporo i da zapadnoevropske zemlje uopšte nemaju razvijene oružane snage spremne za sukob visokog intenziteta. McGregor naglašava da bi evropski narodi morali realnije da sagledaju svoje mogućnosti, dodajući da sve veći broj građana počinje da shvata opasnost, ali da trenutno nemaju načina da smene svoje korumpirane vlade. Na veliku opasnost upozorava i Armando Mema, član nemačke stranke Savez slobode, koji navodi da raspoređivanje američkih krstarećih raketa Tomahawk na teritoriji Njemačke direktno približava celu Europu otvorenom ratu sa Rusijom i predstavlja direktnu prijetnju bezbednosti. Koliki strah vlada među stanovništvom pokazuje i zvanično istraživanje prema kome više od trećine anketiranih Nemaca veruje da je direktno učešće njihove zemlje u ratu neizbežno u narednih 5 godina, dok čak 70% ne isključuje mogućnost nabavke evropskog nuklearnog oružja. A pazite tek šta se dešava na samom severu Europe, gdje ulazak Švedske u NATO pakt otvara potpuno novo žarište. Počasni profesor Instituta za istraživanje mira u Oslu, Ola Tunander, u izjavi za televiziju Sveb TV upozorio je na dramatične posljedice ove odluke. Profesor Ola Tunander smatra da Rusija u ovom slučaju izbijanja velikog rata uopšte ne bi slala svoje kopnene jedinice na švedsku teritoriju, jer joj to nije potrebno. Međutim, on tvrdi da bi ruski udar bio direktno usmjeren na sve švedske vojne i vazduhoplovne baze koje bi poslužile američkim ili britanskim snagama. Prema procjeni profesora Tunandera, zvanična Moskva bi za neutralisanje švedskih aerodroma mogla da upotrebi svoje najnovije hipersonične rakete Orešnik, naglašavajući da Zapad u ovom trenutku nema apsolutno nikakva sredstva kojim bi mogao da se suprotstavi tom razornom oružju. Iako ruski predsjednik Vladimir Putin više puta ponavlja da Rusija nema nameru da napadne članice NATO pakta i da zapadni političari samo zastrašuju sopstveni narod kako bi skrenuli pažnju sa unutrašnjih ekonomskih problema, opšta militarizacija i nagomilavanje trupa na granicama dovode svet na samu ivicu ponora. Dakle, danas, 22. jula, jasnije nego ikada vidimo da se stari svet raspada pred našim očima, dok se ulozi povećavaju iz časa u čas. Dragi gledalci, na samom kraju ove priče volio bih da čujem i vaše mišljenje. Kako vama deluje ovo sve izraženije približavanje Srbije i Sjedinjenih Američkih Država koje smo prenijeli na početku današnjih vesti od 22. jula? Da li mislite da se zaista otvara jedno novo poglavlje u odnosima dve države ili je reč o potezima koji imaju prvenstveno politički i geopolitički značaj? Posebno mi je bilo interesantno ono što se govori o projektu Đerdap 3, ali i navodima o sve većem angažovanju Vašingtona kada je reč o dijalogu Beograda i Prištine. Kako vi gledate na navodne pritiske da se konačno sprovede Briselski sporazum i formira zajednica srpskih opština? Da li mislite da bi posle toliko godina moglo konačno da dođe do nekog konkretnog pomaka ili ćemo ponovo slušati ista obećanja bez stvarnih rezultata? Sa druge strane, da li vas je iznenadila promjena na samom vrhu oružanih snaga Ukrajine?
Koliko po vašem mišljenju ovakve smjene mogu da utiču na dalji tok rata? Da li je reč o pokušaju da se promijeni strategija ili o potezu koji neće bitnije promijeniti stanje na terenu? Baš me zanima kako vi gledate na to. I na kraju, kada pogledamo sve ono što se danas dešava, od Europe preko Ukrajine pa sve do Bliskog istoka, postavlja se jedno veliko pitanje. Može li Evropska unija uopšte da odigra ozbiljniju ulogu u rješavanju ovih velikih međunarodnih kriza ili će i dalje uglavnom pratiti poteze drugih velikih sila? Da li Europa danas ima dovoljno političke snage i jedinstva da utječe na događaje ili je njena uloga znatno manja nego što je bila ranije? Pišite svoje mišljenje u komentarima, baš me interesuje kako vi razmišljate i da li se slažete ili ne slažete s ovim analizama. Kao i uvijek, trudim se da prenesem što više različitih informacija iz domaćih i stranih medija, a konačan sud ostavljam vama. Hvala vam što pratite kanal, hvala vam na ogromnoj podršci, na svakom pregledu, svakom komentaru i svakom deljenju naših video snimaka. Ukoliko vam se ovaj video dopao, podržite ga jednim lajkom, pretplatite se na kanal ako to još niste učinili i uključite zvonce kako biste među prvima dobili obaveštenje kada objavimo novi sadržaj. Želim vam prijatan ostatak dana, čuvajte sebe i svoje porodice. Vidimo se vrlo brzo u narednom videu. Svako dobro ljudi!